Dobar dan i dobrodošli na još jednu tribinu Kulturnog centra Novog Sada. Ovoga puta razgovaramo o temi nove francuske vlade, dolazak novog i najmlađeg premijera u istoriji Pete Republike, Gabriela Atala, početkom 2024. godine. Doveo je do brojnih pitanja i dilema kako će u budućnosti funkcionisati ta vlada i koji će biti njeni zadaci. Takođe, u francuskoj javnosti dosta se polemisalo i o sastavu te vlade i da li je ta vlada sada značajno otišla, skrenula u desno od one prvobitne zamisli Emanuela Makrona još iz 2017. godine da je potrebno napustiti tu podelu na tradicionalnu na levicu i desnicu. Pre svega, naravno, poznato je da je do promene vlade u Francuskoj došlo nakon turbulentnog perioda zbog samog imigracionog zakona, o kome ćemo nešto kasnije malo više razgovarati, jer će to biti u stvari interesantno i u periodu nove vlade, u smislu kako će ona sprovoditi taj zakon. I taj imigracioni zakon bio je još u stvari jedna, da kažemo, jedan događaj u nizu koji je značajno uticao da se izgubi onako malo poverenje u vladu premijerke Elizabeth Borne i da se završi njena vladavina od 20 meseci. Naravno, najveći potres i najveći problemi u vladi Elizabeth Borne je bio nedostatak apsolutne većine, nemogućnost da kroz parlament prolaze svi zakoni onom tradicionalnom procedurom i činjenica da je ona koristila dosta često čuvenu odredbu francuskog ustava koja je omogućavala da određeni zakoni budu sprovedeni u delo, odnosno izglasani, odnosno da ne budu izglasani, a da uđu u život i zažive, kao što je slučaj bio sa penzionom reformom koja je dovela do protesta. Dakle, 9. januara 2024. godine na čelo nove francuske vlade dolazi Gabriel Attal. I ono što znamo o njemu jeste da je rođen u predgrađu Pariza u porodici advokata, filmskog producenta i službenice, da je imao izuzetno obrazovanje, pre svega obrazovanje koje je išlo kroz taj, da kažemo, kroz taj glavni deo školovanja u samom Parizu i da je u stvari on vrlo brzo još i dok je studirao ušao u politički život. On je postao član socijalističke partije i tada je već bio i najmlađi savjetnik i pisac govora tadašnje ministarke zdravlja i negde 2014. je bio čak i kandidat na opštinskim izborima. On nije bio nosilac liste, ali je vrlo brzo nakon što se nosilac liste socijalista na opštinskom nivou povuka, u stvari postao vođa te liste i u tom trenutku vođa opozicione liste. Tako da možemo reći da je imao i jedno kratkotrajno iskustvo opozicionog delovanja na lokalnom nivou. Međutim, 2017. godine on se pridružio Makronovom pokretu, kasnije stranci, i uključio u kampanju Emanuela Makrona za predsjedničke izbore 2017. godine i u okviru toga je on postaje i narodni poslanik. On je izabran u 10. izbornoj jedinici i tokom svog parlamentarnog rada bio je član Odbora za kulturu i obrazovanje i izvestilac o predlogu zakona o pristupu visokom obrazovanju, i tu vidimo neka njegova glavne interesovanja koje je pokazao i kao ministar kasnije u vladi Elizabeth Borne. Takođe, u parlamentarnom životu je često označavan kao jedan od najtalentovanijih političara mlađe generacije i kao neko ko ima izuzetne oratorske sposobnosti. Čak su ga zbog nekih njegovih izjava i zalaganja koje je kroz parlament nastojao da realizuje nazivali i snajperistom. Inače, 2018. on je imenovan za sekretara Ministarstva
nacionalnog obrazovanja i omladine i tada je u stvari opet postao i najmlađi član vlade pod Petom republikom. Interesantno da je pre toga to bio jedan drugi Francuz, Barouan, i to 1995. godine, i negde u fokusu njegovih aktivnosti u tom periodu su bila pitanja mladih i uspostavljanje univerzalnog nacionalnog servisa. Kasnije je od 2020. godine do 2022. u onom periodu krize, korona krize, bio portparol vlade i neko ko je, da kažemo, bio na udaru svog onog i nezadovoljstva i na prvoj liniji komunikacije sa građanima. Znamo da je u Francuskoj dosta dugo trajala ta zabrana kretanja, ograničeno kretanja i pravilo nošenja maske i tako dalje, tako da je to bio jedan izuzetno izazovan period i za njega. Kasnije je postao ministar u vladi Elizabeth Borne, i to odmah u maju 2022. godine, i posebno ključno od jula prošle godine, 2023. ministar nacionalnog obrazovanja i omladine, i opet najmlađa osoba na toj funkciji u Petoj republici. I posebno je interesantno da je on i kada je odlazio sa tog mesta istakao da će se i u svom premijerskom mandatu, iako neće biti na čelu ovog ministarstva, posebno baviti obrazovanjem. To je naravno i u saglasnosti sa onim što je negde ideja oba mandata Emanuela Makrona, a posebno ovog drugog, da se u jednom i to završnom delu svog mandata, odnosno drugom delu drugog mandata, posebno posveti pitanjima obrazovanja. Interesantno je da je Gabriel Attal u stvari sproveo neke od izuzetno važnih reformi koje su naravno i nosile jednu posebno poseban odjek su imale u javnosti, posebno se zalagao za princip sekularizma, on je zabranio abaje, haljine koje nose žene muslimanke i duge, i on je u stvari takođe zabranio i odnosno proširio tu listu zabranjenih verskih religijskih obeležja u francuskim školama, i naravno da je želeo jednu, da sprovede jednu novu reformu francuskog školstva, i to je negde zadatak koji će biti pred budućim ministrima, koji, kao što sam rekla, negde ključan u reformama koje je obećao i Makron, a koje i Attal želi da sprovede. Kao što sam već rekla, u Skupštini je imao naziv snajperiste, u javnosti, posebno od kako je negde njegovo ime se pojavilo kao mogućeg premijera, nazivan je Mini Makron, i on je naravno već ušao u istoriju kao najmlađi premijer. Takođe reč je o osobi koja se javno deklarisala kao pripadnik gej populacije, i takođe je reč o osobi koja je trenutno na funkciji šefa države ili vlade na svetu najmlađa. Takođe, isto kao i premijerka Elizabeth Borne, prilikom stupanja na dužnost nije tražio glasanje o poverenju parlamentu, što je na osnovu francuskog ustava dozvoljeno, i znamo da Emmanuel Macron nema apsolutnu većinu u parlamentu. Takođe, reč je o jednoj od najpopularnijih ličnosti, trenutno političkih ličnosti u Francuskoj. Negde se navodi da 36% francuskih građana podržava njegovo imenovanje, odnosno pozitivno reaguje na njegovo imenovanje na mesto premijera. Ono što je u stvari negde se prepoznaje kod analitičara kao cilj ovog imenovanja jeste namera Emanuela Makrona da svom drugom delu drugog mandata da jednu novu energiju nakon brojnih problema, brojnih protesta, pre svega onih velikih izazvanih zakonom o imigraciji, pre toga
penzionom reformom i naravno ono što je ključno u narednom periodu, junu mesecu 2024. godine, to su izbori za Evropski parlament. Gabriel Attal, jedan od njegovih najbližih saradnika, istovremeno je neko ko uživa veliko poverenje i ko bi mogao da mobiliše ljude da glasaju za Makronovu opciju i na evropskim izborima, odnosno izborima za Evropski parlament. Ono što su negde i Makron i sam Gabriel Attal istakli kao fokus nove vlade, to je fokus ka srednjoj klasi, ka jačanju njenog položaja u društvu i državi, odnosno svi oni problemi koji su građani u prethodnom periodu isticali od pada životnog standarda do negde oslabljenih prohodnosti do ključnih važnih pozicija u društvu i državi koje bi nosile određenu finansijsku satisfakciju, bolji život, to je negde cilj. Takođe, tu je u pitanju i strateško jačanje Francuske i brojne druge reforme koje ćemo sada proći dok vam budem i prezentovala biografije i neke ključne aktivnosti kojima će se neki od ključnih ministara ove vlade baviti. Inače, vlada je sastavljena od podjednakog broja muškaraca i žena, s tim što su ključna ministarstva u rukama ovoga puta muškaraca i što se može reći da većina ministara potiče iz tog, da kažemo, desnog nekadašnjih stranaka, odnosno imaju prošlost poreklom iz socijalističke partije ili neke druge stranke te opcije, već iz najčešće republikanskog tabora. Naravno, ono što će biti neke od ključnih događaja koje predstoje pred novom vladom, kao što su važne manifestacije, obeležavanje i iskrcavanje Normandije, dakle obeležavanje ključnog važnog događaja Drugog svetskog rata, zatim tu su naravno olimpijske igre koje će biti održane u Parizu i naravno paraolimpijske igre i naravno jedan od važnih godišnjih sastanaka frankofonije koji se ove godine nakon takođe više godina organizuje u Francuskoj. E sada ćemo videti u stvari kako će Gabriel Attal, s kim će Gabriel Attal komunicirati, sarađivati u narednom periodu i šta su negde glavne aktivnosti i fokusi novih ili starih ministara. Počet ćemo od dva ministra koje su u stvari bila ključna i u prethodnom periodu i važne političke ličnosti. Oni su bili važni u vladama premijerke Elizabeth Born i ključno pitanje koje se negde postavlja u Francusku javnosti ovih dana jeste da li će Attal kao mlad političar uspeti da uspostavi autoritet nad ova dva ministra, Bruno Le Maire i Gérald Darmanin. U stvari, oba političara imaju sjajno obrazovanje, to posebno Bruno Le Maire, koji je bio i savjetnik prethodnog premijera Vilpena, takođe treba istaći da je on izvorno bio republikanac i da je imao ministarsku funkciju i neko ko je bio evroparlamentarac i ko takođe uživa jedno važno poverenje i u evropskim okvirima. Takođe, on je bio prepoznat u prethodnom periodu, posebno tokom od početka rata u Ukrajini i kasnije, kao neko ko se zalagao za jačanje francuskih finansija, privlačenje investicija, za čuvanje ekonomskih interesa Francuske. Poznate su izjave njegove da Francuska treba da sarađuje i sa Sjedinjenim Državama i sa Nemačkom, ali da treba da čuva naravno i svoje ekonomske interese. Takođe, kada govorimo o ministru unutrašnjih poslova, on je bio u dugi niz godine, iako je pripada toj mlađoj generaciji francuskih političara na ministarskim funkcijama, takođe dolazi iz nekada republikanskog tabora, ali od 2017. član Makronove stranke. Gradonačelnik je bio u prethodnom periodu i imao je i funkciju u vladi premijera Eduara Filipa, dakle neko ko je takođe kao i sam premijer jako
jako mlad došao na važne funkcije. Videli smo da je imao izuzetno kompleksan položaj tokom brojnih protesta koji su u proteklim godinama potresali Francusku i Pariz. Sada je posebno interesantno u narednom periodu kako će sprovesti imigracioni zakon, naravno održavanje reda i mira i protesti. U toku su protesti poljoprivrednika u Francuskoj, što je još jedan izazov za Ministarstvo unutrašnjih poslova. Takođe, tu su stalna pitanja bezbednosti kao pretnje, posebno bezbednost u kontekstu ovih velikih događaja koje sam pomenula, pre svega olimpijskih i paraolimpijskih igara i frankofonije. Naprimer, predviđa se da će svakog dana igara u Parizu biti raspoređeno oko 30.000 policajaca. Naravno, vojska planira da obezbedi još dodatnih 15.000 vojnika, dakle, bezbednostnih struktura za ove velike događaje. Biće ograničeno kretanje svih posetilaca i svakako da u tom kontekstu se može očekivati da će biti puno izazova pred ova dva ministra, a takođe i u kontekstu njihovog rivaliteta i pripreme za predsjedničke izbore 2027. godine. Već sam pomenula imigraciono pitanje u Francuskoj kao jedno od najaktuelnijih. Ono je naime aktuelno već decenijama, ali su naravno krize ekonomske, političke, posebno i veliki migracioni talas 2015. ovo pitanje značajno aktualizovali i naravno sve ono što se dešava u francuskom društvu od penzionog zakona, reformi. Prošle godine je bilo slučaj ubistva jednog mladića u predgrađu alžirskog marokanskog porekla, što je izazvalo nemire koji su imali i rasnu konotaciju i naravno zbog toga je veliki problem, u stvari rešavanje pitanja migranata. Naime, prema podacima Nacionalnog instituta za statistiku i ekonomske studije Francuske iz 2022. u Francuskoj je živelo 7 miliona migranata, to je 10,3% ukupnog stanovništva Francuske. Od ovog broja 2,5 miliona migranata, dakle 35%, posjeduje francusko državljanstvo, 5,3 miliona, što je dakle 7,8% ukupnog stanovništva Francuske, živi u Francuskoj bez francuskog državljanstva, dakle nemaju francusko državljanstvo, i 0,8 miliona ljudi koji žive u Francuskoj su tu i rođeni, ali imaju državljanstvo neke druge države. Dakle, 4,5 miliona emigranata nije steklo uopšte nikada francusko državljanstvo i takođe u Francuskoj živi 1,7 miliona ljudi koji su rođeni u inostranstvu, što ukupno, dakle, sa migrantima čini 7 miliona, kojih je 7 miliona, čini 8,7 miliona ljudi koji žive u Francuskoj i koji su rođeni u inostranstvu, što je 12,8% stanovništva i što je govori o značaju rešavanja ovog problema i naravno perspektivi sa doseljavanjem drugog stanovništva može značajno komplikovati rešavanje ovog problema. Posebno tu postoje problemi koji se tiču njihove socijalne zaštite, zaposlenja, odnosno sticanja radnog prava i drugih potrebnih socijalnih beneficija. Nakon političkog potresa koji sam pomenula, došlo je do usvajanja novog zakona koji je, dakle, prošao kroz parlament, ali tako što za njega nije glasano. Tu su bile brojne uredbe koje su ocenjene krajnje desničarske i koje su u stvari negde značno proširivale ovlašćenje francuskih vlasti vezane za deportacije. One omogućavale su lako i brzo sticanje državljanstva, dozvole boravka i pre svega socijalnih beneficija i naravno otežavala su čak i proces spajanja porodica i naišla su na veliku osudu, posebno levičarskih partija i naravno brojnih organizacija i samih imigranata. I sa druge strane, desnica je negde isticala da je vlada Emanuela Makrona ovim zakonom, odnosno vlada Elizabeth Born, negde ovim zakonom želela da preuzela neke od njihovih ideja
to je posebno isticala Marine Le Pen. Činjenica jeste da je negde ovaj zakon otišao više u desno i ustrožio čitavu tu proceduru imigracije i odnose prema imigrantima, ali je to verovatno bila jedna od težnji i jedan od poteza, političkih poteza Emanuela Makrona, takođe u kontekstu evropskih izbora 2024. godine. On je nakon usvajanja izneo i ocenu da su neke odredbe ovog zakona, da kažemo, i diskutabilne i da bi trebale da budu proverene. Stoga je on poslao zakon na ocenu kod Ustavnog suda i nakon ove ocene revidirano je 35 članova od 86 članova zakona o imigraciji. Neki su potpuno, neki su delimično. Zakon je objavljen u Službenom glasniku u subotu 27. januara ove godine i time je on u suštini stupio na snagu. Emmanuel Macron je pozvao ministra unutrašnjih poslova da učini sve da se on što pre sprovede u delo. Ono što je veoma bitno jeste da su uklonjeni sporni amandmani na kojima je insistirala desnica, kao što su mere ograničenja pristupa socijalnim beneficijama, uvođenje imigracionih kvota. Takođe, neke od odredbi su kvalifikovane kao neustavne. Odbornici su takođe odbacili formu, ali kaže se ne i suštinu mnogih mera, kao što su godišnje migracione kvote i stroži kriterijumi za spajanje porodica. Takođe je veoma važno da je ovim zakonom olakšana deportacija ljudi koji, recimo, počine neka krivična dela, kao i ukidanje boravišnih dozvola. Takođe, navedeno je za dobijanje boravišne dozvole potrebno da se obavežu imigranti na poštovanje principa Republike. Pri tome se misli na slobodu govora, savesti i ravnopravnost muškaraca i žena, što se često u praksi nailazi na brojne probleme, posebno kod stanovništva koje dolazi iz drugih država, a koje ima različita verska i ubeđenja i naravno različit kulturni obrazac u kome je odrastao. Takođe, do sada je negde bilo olakšano i u dolazak imigrantima koji ne poznaju u dovoljnoj meri francuski jezik. Sada se tu takođe pooštravaju neke od mera. Takođe se ukida zaštita koju uživaju strani državljani u smislu oni koji su stigli u Francusku kao mlađi od 13 godina. Dakle, i tu se pooštrava starosna granica zaštite zakona i postoji mogućnost da se uskrati izdržavanje za decu stranaca koji imaju 18 do 21 godinu i može se dogoditi da se njima i naloži da napuste zemlju. Ono gde zakon omogućava određen, da kažemo, prostor za imigrante da se bolje integrišu, jeste za one radnike u onim zanimanjima koje su deficitarne, onim, dakle, radnim oblastima i granama privrede i industrije gde nema dovoljno radnika. Ti radnici će imati određene mogućnosti da brže dođu do radnih i boravišnih dozvola kako ne bi, dakle, radili i bili angažovani, da kažemo, na crno. Takođe, ono što je dodatni fokus ove vlade jeste i zdravstveni sistem i zapošljavanje i rad. Tu je na čelo došla ministarka Kretinu Trin. Ona je u suštini neko ko je izuzetno poznat na političkoj sceni Francuske od početka ovog veka i milenijuma. Ona je izuzetno aktivna i pre toga je ona se angažovala prvo kao opštinski odbornik, onda je radila i u privatnom sektoru, ali je ključno njena postavljanje na funkciju državnog sekretara u vladi Žaka Širaka i gde se ona bavila integracijama i starijim osobama i radila je u stvari kao ministar za socijalnu koheziju u vladi Dominika de Villepina.
bila je narodni poslanik. Od 2008. do 2017. ona je bila i potpredsednica Skupštine i svakako neko ko je ocenjen kao izuzetno važna politička figura. U prethodnom mandatu Emanuela Makrona, u prvom mandatu, čak u jednom trenutku u vreme one perioda korona COVID krize, ona je važila i kao neko ko bi mogao da postane i premijerka Francuske. Svakako je negde fokus njenog interesovanja u ovom mandatu rad za zapošljavanje, profesionalna ekonomska integracija, fokus je na pripravnicima, dakle na onima koji tek grade karijeru, ali i na socijalnom i stručnom osposobljavanju i socijalnom dijalogu i na obezbeđivanju bolje bezbednosti na radnom mestu. Njen resor je izuzetno širok jer je došao do spajanja dva resora i jedno od aktuelnih pitanja koje su se prenela, da kažemo, iz prethodnog perioda, a koje je Emanuel Makron posebno apostrofirao kao važni, jeste uključivanje prava na abortus u francuski ustav. Dakle, postoji pravo na abortus, ali nije deo ustava Republike Francuske i sada je činjenica da u Francuskoj postoje jaka volja da se ovo pravo uključi u francuski ustav, čime se ne bi postavila njegova upitnost u nekom kasnijem periodu. Ona je u prvim danima svog mandata ukazala i na problem nedostatka negovatelja i degradiranog stanja u psihijatrijskim ustanovama i insistirala na novim obukama, posebno za medicinske radnike, odnosno medicinske sestre. Uglavnom su ocene njenog rada veoma pozitivne, negde njeni saradnici ističu da je ona izuzetno sposobna osoba, sposobna da bude svuda, da čuje svako pitanje i da je izuzetno prisutna na lokalu, što je negde čini, da kažemo, veoma važnom figurom već decenijama u političkom životu Francuske i takođe je osoba koja dolazi upravo i potkrepljuje tu činjenicu da većina ministara dolazi iz tog konzervativnog republikanskog jeskra. Kada govorim o važnim događajima u Francuskoj, svakako jedan od važnijih događaja su olimpijske igre u Parizu, koje će se održati od 26. jula do 11. avgusta. Naravno, tu su i paraolimpijske igre od 28. avgusta do 8. septembra. One se održavaju tačno 100 godina od poslednjih letnjih olimpijskih igara koje su se održale u Parizu i ovo je jedna od važnih manifestacija kako infrastrukturno izgradnje, tako i u razvoju turizma. Očekuje se negde oko 15 miliona turista. Takođe u igre otvorene za sve, kako je krilatica ovog takmičenja u Francuskoj, očekuju i veliki organizacioni bezbednostni izazovi. Francuska sama će imati veliku delegaciju, oko 800 olimpijskih i paraolimpijskih sportista. Emmanuel Macron je posebno negde insistirao da Francuska mora da realizuje veliki uspeh na ovim igrama kao domaćin. On je čak rekao da je cilj Francuske da bude među prvih 5 po broju osvojenih medalja i veruje da je to realan i ostvariv cilj. Ono što je takođe veoma izazovno u kontekstu ovih igara, već smo pomenuli te bezbednosne aspekte, jeste da je došlo i do problema u samoj izgradnji infrastrukturi i probleme podrške sportistima. Naime, otkriveni su neki učešće ilegalnih radnika u izgradnji i sukob na relaciji socijalisti, odnosno socijalistička gradonačelnica Pariza i Makronove partije. Bilo je obećanja da
da će biti besplatnog prevoza i da će biti završene 4 linije metro od strane gradonačelnice, do toga neće doći. Negde su procene da je sada završeno oko 89-90% infrastrukture za te olimpijske igre i sada se očekuje da se vidi koliko će i sama Francuska zaraditi od organizovanja olimpijskih igara. Dodatni problem su naravno ovi politički problemi, štrajkovi, krize, ratovi, rivalstva u savremenom svetu. Već se pominjalo pitanje učešća ruskih takmičara, naravno posle 7. oktobra i pitanje učešća takmičara Izraela, odnosno pitanje nedoslednosti u tom kontekstu, jer će ruskim takmičarima biti dozvoljeno samo učešće individualno, dakle bez obeležija. Takođe, posebnu buru u javnosti izazvao je i slučaj košarkašice Emily Gomez, koja je ukinuta ulog ambasadora olimpijskih igara nakon antiizraelskih komentara na društvenim mrežama. I dakle, brojni problemi prate ovu manifestaciju, brojni izazovi. Takođe, sam Pariz će biti podeljen u određenim sektorima i biće izuzetno otežano kretanje kroz sam grad. Postojeće specijalne propusnice sa QR kodom za određene sektore na olimpijskim igrama i u tom kontekstu postoji mogućnost da i lokalno, dakle, stanovništvo Pariza bude nezadovoljno zbog nemogućnosti, dakle, da se kreće kroz grad. Procene su da će možda i 50% Parižana napustiti svoje stanove, svoje kuće, pošto je letni period i otići na odmore u unutrašnjost. Takođe je nezadovoljstvo i u ovom kontekstu koji sam pomenula, obećanih besplatnog prevoza, karta metro će u suštini poskupeti tokom olimpijskih igara čak, i to su sve moguće platforme za neku nestabilnost i tokom održavanja ove manifestacije i veliki izazov i za ministarku sporta, koja je i sama ranije bila važan sportista. Kada govorimo o mogućnosti protesta, trenutno su u Francuskoj novi protesti, protesti poljoprivrednika i blokade. U toku su pregovori sa sindikatima. Oni su dostavili negde oko 140 zahteva, za sada je odgovoreno na 120, predložene su i neke hitne mere. U toku vikenda je bilo, da kažemo, jedno malo zatišje i primirje, posebno nakon posete premijera Gabriela Tala jednom delu tih poljoprivrednika, posebno u tom delu gde je, da kažemo, i krenula čitav ovaj protest. On je izneo neke od hitnih mera koje bi se sprovele u sektoru poljoprivrede, između ostalog obećao je da neće biti uvećanje poreza za nedrumski dizel, neke veterinarske usluge, neke naknade za stočare je obećao. Međutim, sada se javlja drugi deo ovog problema, a taj deo se odnosi na brojne ekološke zahteve i one zahteve koje, dakle, zavise od same Evropske unije i zakona koje se Francuska, dakle, obavezala kao članica Evropske unije. Naravno, ove mere kritikuje opozicija, posebno republikanci i Marine Le Pen nazivaju ove mere nedovoljnim i da ne odgovaraju na pitanje i očekivanja. Mi vidimo ovih dana da su se protesti nastavili, odnosno da se prešlo u novu fazu organizovanja protesta koji podrazumeva blokiranje prilaza samoj francuskoj prestonici, odnosno onemogućavanje da ona bude snabdevena hranom. Ali treba istaći da kada se govori o ovim ključnim problemima poljoprivrede, potiču od činjenice promenljivih cena, od ekoloških zahteva i standarda, od skupih kredita, od nekonkurentnosti poljoprivrednog proizvođača u odnosu na industrijskog proizvođača, kao i opštih ekonomskih prilika, ne samo u Francuskoj, nego u svetu. Drugi deo problema potiče iz činjenice da ovi problemi nisu, dakle, problemi samo Makronove vladavine, nisu čak problemi ni njegovih prethodnika Sarkozija ili Olanda, oni su se nagomilavali decenijama, posebno ukoliko se ima u vidu da je, recimo, 1950. bilo 2,5 miliona poljoprivrednih proizvođača, da ih je danas pola miliona, i
da se stalno smanjuje, da se povećava starost te populacije poljoprivrednika koja sad ima negde oko 51,4 godine starosti i da će ih znatan broj 2026. godine otići u penziju, a da mladi poljoprivrednici negde ne vide sebe kao osobe koje će nastaviti da se razvijaju i da se bave poljoprivredom. Interesantno je da se broj poljoprivrednog, odnosno obim poljoprivrednog zemljišta neznatno smanjuje 1%. Sada se govori u ovom kontekstu ekoloških zahteva i zahteva Europske unije da bi se ta poljoprivredna površina smanjila za 5%, ali čini se da to nije ključni uzrok problema, odnosno da su problemi znatno dublji, o čemu govori i stopa samoubistava među poljoprivrednicima uzrasta od 15 do 64 godine, koja je 43,2% viša od nacionalnog proseka. I naravno podatak da se samo za jednu deceniju broj farmi, dakle tih malih poljoprivrednih gazdinstava, smanjio za 100.000, odnosno za 21%. Očigledno je da će ovo biti jedan od važnih problema kojima će se vlada i stari novi ministar na njenom čelu baviti i posebno će biti bitno kako će oni ovu krizu, ovaj protest rešiti u kontekstu i predstojećih evropskih izbora, ali i svih drugih planiranih aktivnosti francuske vlade. Takođe, u novoj vladi posebnu pažnju, posebno nakon imenovanja i proglašenja vlade, je izazvala još jedna ministarka koja je došla iz redova republikanaca, ali neposredno, ne u prošlosti, dakle ne pre 2017. već upravo sada, Rašida Dati, marokansko-alžirskog porekla političarka koja potiče iz jedne radničke porodice sa 12 dece, uspjela je da se školovanjem u stvari sebi obezbedi bolju poziciju u društvu. Ona se školovala u katoličkim školama, radila je tokom školovanja i kao čistačica i kao pomoćnik, kao administrator, diplomirala je ekonomiju, magistrirala je prava. Postala je poznata početkom 21. veka 2022. godine kao ministarski savjetnik Nikole Sarkozija. Bila je njegov portparol tokom njegove pobjedničke kampanje za predsjedničke izbore 2007. godine. I ona je neko koji je u stvari bio prva političarka koja je rođena od roditelja migranata iz Severne Afrike, koja je u stvari zauzela jedno suvereno ministarstvo u vladi, dakle čuvar pečata i ministarka pravde u vladama Francoa Fiona. Inače je veoma važno da je za vreme njenog mandata ustanovljena minimalna kazna, reformisana je krivičan zakonik za maloletnike, ona je modifikovala i sudsku kartu, stvorila je funkcije branioca prava i brojne druge elemente u tokom njenog rada, sada nećemo sve pominjati. Važno je da je i ona poslanik u Evropskom parlamentu bila i da je gradonačelnica 7. arondismana u Parizu. Ovo imenovanje Rašide Dati je negde ocenjeno kao iznenađujući potez, i cilj njenog imenovanja u kontekstu politike Emanuela Makrona mora se posmatrati kao način da se oslabe konzervativni protivnici. Ona uživa jedno veliko poverenje u narodu, ona je popularna među običnim ljudima jer upravo je pokazala da je iz jedne porodice sa 12 dece, sa braćom koja su bila osuđivana zbog trgovine narkoticima, iz jednog takvog socijalnog miljea uspela da dođe na jednu važnu poziciju. Takođe je ona upravo možda i najveće ime iz tih konzervativnih redova i činjenica govori da je sa jedne strane kod analitičara ocenjeno da je ona upravo taj dokaz konzervativnosti nove Makronove politike, odnosno činjenice
da je ta vlada Gabriela Atala otišla značajno desno, a opet sa druge strane govori se o njoj i kao mogućoj budućoj gradonačelnici Pariza, o čemu je ona i nakon stupanja na dužnost ministarke kulture glasno progovorila i rekla da će se u narednom periodu kandidovati. Svakako će biti jedna od važnih figura u političkom životu Francuske u narednom periodu. Kada se govori o francuskoj vojsci, 2021. godine je u stvari formulisana nova strategija francuske vojske i ona je osmišljena tako da se francuska vojska modernizuje, da se uvoze značajna sredstva u nju, da se odgovori na geopolitičke izazove. Može se čak reći da i pre događaja u Ukrajini je negde u toj strategiji su naznačene ključne važne oblasti u geopolitičkom smislu, ali i sama modernizacija i razvoj francuske vojske i posebno u sektoru vojne industrije i inovacija. Naravno, veoma je važna i aktuelna podrška Ukrajini u ratu koja dolazi od strane francuske vojske. Upravo neka od zadnjih izdavanja su 200 miliona evra koji se u stvari trasiraju ka Ukrajini kroz poseban fond za podršku Ukrajini i ta sredstva Kijev u stvari može da troši za kupovinu oružja, ali samo kod francuskih proizvođača i kada se posmatra do kraja 2023. godine, podaci neki govore da je Francuska isporučila Ukrajini oružje i opremu u vrednosti od 3 milijarde evra. Naglašava se da će i nova vlada biti tome opredeljena i naravno na mestu ministra je i dalje stara figura, takođe nekadašnji republikanac koji se 2017. priključio Makronu, ali je imao karijeru koja se kretala od iskustva na lokalu, dakle u lokalnim skupštinama, potom mesto državnog sekretara, interesantno za ekološku i inkluzivnu tranziciju, bio je ministar lokalne samouprave i potom Sebastian Lacornu postaje i ministar vojske i kažem u ovom narednom periodu fokusiran dakle na jačanje strategijsko jačanje francuske vojske sa jedne strane i bit će veoma bitno kako će se francuska vojska aktivirati i ponašati posebno u kontekstu rata u Ukrajini i naravno u kontekstu onoga što je sada aktuelno, a to su napadi Huta u Adenskom zalivu, gde se takođe nedavno priključila i poslala svoju mornaricu koja je upravo jedna osavremljena i upravo u tom kontekstu gde Francuska teži da razvija svoju industriju i da uvodi inovacije, dobar primer. Kada govorimo o Ministarstvu pravde, ostao je i dalje na čelu ministar Moreti, koji je u stvari negde bio figura izuzetno diskutabilna tokom 2023. godine, jer je imao suđenje za sukob interesa i tada mu je pretila kazna i do 5 godina zatvora, novčana davanja i ono što je posebno važno, zabrana obavljanja javnih funkcija. Elizabet Born i Emmanuel Macron su ga podržali tokom tog suđenja prošle godine i negde u novembru mesecu, oktobru-novembru mesecu, to suđenje završilo. Ministar je prežive aferu i oslobođenje optužbi i negde je nastavio aktivnosti koje se tiču pripreme zakona i propisa iz mnogih oblasti i poseban fokus ministarstva je ka
tome da ka obukama i boljem školovanju mladih sudija i advokata. Takođe, oni se posebno bave i osobama, maloletnicima, recimo, koji su u sukobu sa zakonom ili u opasnosti, osuđenim licima. U tom kontekstu su i zadnje, odnosno nove aktivnosti francuskog ministra i svakako borba protiv nasilja je još jedan okvir njegovog delovanja i aktivnosti. Kada govorimo o francuskoj spoljnoj politici, na čelo Ministarstva spoljnih poslova došao je takođe izuzetno mlad političar, 38-godišnji Stefan Sejourné. On je se bavio i advokaturom, poznat je u Evropskom parlamentu jer je vođa liberalne proevropske parlamentarne grupe. Bio je inače savjetnik Emanuela Makrona tokom njegovog ministarskog mandata, potom i za vreme kampanje za francuske predsjedničke izbore 2017. godine, takođe zajedno sa Gabrielom Attalom je jedan od, da kažemo, ključnih ljudi, najbližih Makronovih saradnika i neko ko je aktivan i u samoj političkoj partiji Emanuela Makrona, jer je postao generalni sekretar Renesanse, kako je Makronova partija promenila ime 2022. godine. Njegove prve izjave se odnose na Ukrajinu, on je i prvu posetu, u stvari zvaničnu posetu bio organizovao u Ukrajini. Podrška Ukrajini je jedan od prioriteta. Drugi prioritet koji je on odmah naveo po stupanju na dužnost je rad na reformi međunarodnih institucija. I treća oblast koja je njemu izuzetno važna jeste Evropa, jačanje Evrope ili, kako je on naveo, promociju Evrope kao institucije moći, dakle institucije koja opet ima moć. On je posetio, kao što sam rekla, Kijev i tom prilikom izjavio da pomoć Ukrajini garantuje pobedu demokratije nad totalitarizmom. Posetio je Kijev, potom je posetio Varšavu, Berlin i, kako je rekao, on je upravo posetio te gradove, odnosno susreo se sa ministrima tih država u pokušaju da oživi Vajmarski trougao. To se odnosi u stvari na regionalni savez između Francuske, Nemačke i Poljske koji je uspostavljen posle hladnog rata i, što je važna komponenta u, dakle, idejnom smislu daljeg funkcionisanja spoljne politike Francuske. Za kraj treba ukazati na još nekoliko važnih komponenti buduće francuske vlade i ciljeva. Naravno, ekologija je jedan od važnih elemenata budućeg vlade. U tom smislu energetika, odnosno energetska obnova je u fokusu i to će biti organizovanje jednog komiteta za praćenje energetske obnove tokom već februara meseca 2024. godine. I kako je najavljeno, ovo telo će okupiti sve pokretačke snage, uključujući i zanatlije, da posmatramo ono što možemo da pojednostavimo. Dakle, cilj je da se pronađu novi efikasni izvori energije, kada je reč o visokom obrazovanju i nauci. To je jedan široki prostor iz koga u budućnosti Francuska teži da razvija svoju industriju, svoj industrijski sektor, svoju privredu, a istovremeno, sa druge strane, fokus je na tome da se kroz ulaganja koja su iz godine u godinu sve veće u obrazovanje i razvoj visokog obrazovanja, Francuska učini atraktivnom zemljom i da što više stranih studenata dolazi na studije u Francusku i nadalje usavršavanje. Takođe, tri izuzetno mlade ministarke će biti zadužene za pitanja demokratije, za pitanja odnose sa parlamentom i naravno
naravno rodne ravnopravnosti. To su pitanja kojima su i prethodne vlade tokom i prvog, a sada i u drugom mandatu Emanuela Makrona posvećivale posebnu pažnju, a opet sa druge strane, zbog brojnih kritika u društvu, posebno od strane levice, su se upravo ta pitanja negde nametala kao ključna i važna. U suštini, kao što vidimo, bit će zaista puno i starih i novih pitanja pred vladom Gabriela Atala. Ono što će biti sigurno ključna i, da kažemo, određujući moment za ovu vladu biće svakako evropski izbori 2024. godine juna meseca, koji će videti u kom smeru će ova vlada dalje imati tu moć da se razvija i da kažemo u kom smeru će sam Emmanuel Macron moći da finalizuje svoj drugi i poslednji mandat. Hvala na pažnji.